Od rata je prošlo 19 godina, u Bosni i Hercegovini se još traga za blizu 8000 žrtava. Podaci su ICMP-a povodom Međunarodnog dana nestalih. Udruženje porodica iz 20 gradova širom zemlje postavili su simboličnu instalaciju. To je učinjeno i u Vogošći. U toku agresije u logorima u Vogošći ubijeno je više od 400 ljudi. Najzloglasniji je bio logor Bunker kod Sonje u kojem su danonoćno ljudi prebijani, a žene silovane. Za zločine nad civilima Vogošće odgovarali su Dragan Damjanović i Branko Vlačo. Mi kao porodice nismo zadovoljni na kazne koje su oni dobili za zločine u Vogošći. Prvi put se sudi Branki Vlači za živi štit koji je počinio Branko Vlačo i dobio je samo 15 godina. U rukama Latife Prutina transparent. Ne šuti, ne zatvaraj oči, nestali nisu brojke. Sredinom 92. godine njen sin, zet i unuk odvedeni su u logore smrti. Oni su bili u planinoj kući zatočeni, pa onda u bunker ovdje u Vogošću. Pa onda više ne znamo ništa kad su izvodili iz bunkera i nikad ni traga ni glasa. S druge strane, već godinama samo zid šutnje. Iako je općina Vogošća ponudila nagradu onome ko da informaciju gdje se nalaze tijela ubijenih, do sada se niko nije javio da pomogne porodicama. Ja se nadam da ćemo u što skorije vrijeme dočekati trenutak da barem nađemo naše nestale, a na tom putu sve što treba da uradimo, ako treba da platimo žestoko cijenu za informacije gdje se oni nalaze, mi smo spremni to da uradimo. Na području općine Vogošća traga se za 62 nestalih. Porodice se još nadaju da će dobiti informaciju gdje su kosti njihovih najmilijih. Tek tada će, kažu, njihove duše naći smiraj koji traže 22 godine.